Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Osnovna škola Aleksa Jakšić u Milićima proteklog vikenda je bila domaćin regionalnog takmičenja iz ruskog jezika. Prvo mjesto podijelile su škole iz Čelopeka i Zvornika, drugo mjesto pripalo je osnovnoj školi Aleksa Jakšić, dok je treće mjesto osvojila osnovna škola Vuka Karadžić iz Bratunca. Ja sam Jelena Sandić, učenica 9.2 iz osnovne škole Desanka Maksimović. Zadovoljna sam što sam osvojila prvo mjesto na regionalnom takmičenju. Išla sam na dosta takmičenja od 6. do 9. razreda iz matematike, fizike, srpskog, informatike, engleskog. Pa test je bio teži od testova koje sam radila da se pripremim za takmičenje, ali moglo se lijepo uraditi. Bilo je i gramatike, a i prepoznavanje pročitanog teksta. Više je bilo gramatike. Ja sam Anđela Ristanović, učenica 9. razreda osnovne škole Sveti Sava iz Zvornika. Prvo sam mjesto na takmičenju iz ruskog. Nas je nastavnica već prilično vremena pripremala. Radili smo dosta testova, drugarica i ja, dosta tih testova, tako i vježbali smo, koji su bili i u Srbiji na opštinskom i tako. Imam veliku grupu papira, pa mogla bih reći da sam se malo intenzivnije pripremala. Slađana Došić, učenica 9. razreda osnovne škole Aleksa Jakšić Milić. Ja sam drugo mjesto, iako nisam očekivala da ću biti drugo, nisam se ni pripremala dosta, ali eto, ispostavilo se da sam drugo mjesto. Stvarno sam se trudila da zaokružim ono što mislim da je tačno i eto, ispostavilo se da sam tačne odgovore zaokruživala. Ja sam Andreja Gvozdenović iz osnovne škole Vukaračić iz Bratunca, učenica 9. razreda. Volim ruski jezik i imam odličan ocjen iz ruskog. Danas smo tu na takmičenju, osvojila sam treće mjesto. Bilo je lijepo, upoznala sam, stekla sam nove prijatelje, bilo je nas 19 ukupno i treće mjesto je jako dobra pozicija s obzirom na veliki broj takmičara. Rada Drobnjak, nastavnica ruskog jezika u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Čelopeku, kaže da su u takmičenju prethodile intenzivne pripreme. Našu školu su predstavljale Jovana Delić, učenica 9.5 razreda, i Jelena Sandić, učenica 9.2 razreda. Imali smo posebnu pripremu za školsko takmičenje. Tu je učestvovalo nekih 10 ili 11 učenika. Ali spremali smo se svi podjednako. Dakle, ja sam ih spremala jer im svima predajem od 6. razreda. I kako su se spremili za školsko, eto, to je bila ta priprema i za regionalno. One prosto su se izdvojile daleko iznad ostalih u školi, a evo i u regiji vidi se po rezultatu. Na regionalnom takmičenju iz ruskog jezika učestvovalo je 13 škola iz regije Birač, kaže direktor Miličke osnovne škole Jovan Zekić. Bilo je 19 učenika takmičara zajedno sa svojim pratiocima. Sve je proteklo kako je i planirano. Učenici su zadovoljni sa onim što su radili na testu, uglavnom ono što su i očekivali. Takmičenju u Milićima prisustvovao je i prosvjetni savjetnik u Republičkom pedagoškom zavodu Marinko Savić, koji je najboljima dodijelio diplome. I zaista moram da pohvalim, istaknem da je organizator pripremio odlične uslove, da su učenici imali sjajan prijem i da je prošlo sve na jedan zadovoljavajući način i u jako lijepoj atmosferi. Za odličnu organizaciju takmičenja u ime Republičkog pedagoškog zavoda zahvalnicu je dobio direktor škole Jovan Zekić. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.